Ćao svima, danas ću da vam pokažem jedan mali, ali jako koristan program koji se zove Simple Shutdown Timer. Šta on radi? Znači možete da podesite, da se ugasi, restartuje i tako dalje. Tako da šta treba da uradite? Prvo, ovdje imate podesite to vrijeme, znači ono, sati, minuti, sekunde. I onda ovdje imate dole ovaj padajući meni gdje možete podesite šta da uradi za to vrijeme. Znači da li će se samo izloguje, da se restartuje, da se ugasi, da ode na hibernaciju ili da ode na standby. I naravno i sad ovdje podesite recimo. Evo ja ću da kažem, hoću da ode na hibernaciju za sat i ne znam, 30 minuta svejedno. I samo stisnem start. I on počne da odbrojava i kada istekne vrijeme on se stavi na hibernaciju. E sad, zašto je dobro ovo? Recimo, ako gledate neki film ili nešto, pa uzmete, ono, legnete da spavate i ovdje podesite ono koliko traje film tačno i čim se završi film, on će lepo se ugasi. Ili, naravno, ima još 5000 različitih primjena. Tako da, ono, jako korisna stvarčica. I to je to.